Prije svega, imajući u vidu domenu rada specijalnog državnog tužilaštva, rekla bih da je, kao što znamo, korupcija i organizovani kriminal da narušavaju osnovna demokratska načela, kao što su jednakost građana pred institucijama, otvorenost procesa donošenja odluka, javnu odgovornost, najkraće rečeno narušavaju ekonomski i pravni sistem zemlje. Mogu da kažem da je korupcija bolest koja ugrožava društvo, ekonomiju, našu bezbjednost. U borbi protiv korupcije, pored institucija sistema, važna uloga pripada i javnosti i civilnom sektoru, civilnom društvu. Osim toga, među građanima treba podizati nivo svijesti o štetnosti korupcije i naravno ohrabrivati ih na njeno slobodno prijavljivanje, što je veoma značajno za suzbijanje korupcije. A ovo kažem jer podaci koji se dobiju od građana prilikom prijave ovih dijela su jako važni i služe kao početna osnova za otkrivanje i gonjanje učinilaca ovih krivičnih dijela i daju sami tim nesumnjiv doprinos borbi protiv korupcije. Država Crna Gora, obzirom na preduzete aktivnosti na ovom planu, prepoznala je opasnost od korupcije i organizovanog kriminala i na tom planu donijela je novo krivično, materijalno i procesno zakonodavstvo koje je usklađeno sa međunarodnim pravom, međunarodnim pravnim standardima, brojnim ratifikovanim konvencijama. Osim donošenja zakona koji regulišu postupak, pravne mehanizme i institute za suzbijanje korupcije i organizovanog kriminala, u cilju efikasnije borbe sa ovim pojavama, Crna Gora je organizacionim zakonima formirala institucije koje su nadležne za postupanje u ovoj oblasti, između ostalih i specijalno državno tužilaštvo. Ono je